Rudarstvo predstavlja veoma perspektivnu granu i dobru osnovu za razvoj srpske ekonomije, imajući u vidu do sada potvrđena rudna bogatstva u našoj zemlji. Kanada je vodeća zemlja u svetu po pitanju stepena razvijenosti, rudarstva i zakonske regulative. Kanada fond pruža finansijsku podršku projektu Rudarstvo, promovisanje ekonomskog upravljanja i razvoja za demokratsku tranziciju, koji u Srbiji realizuju Nacionalna alijansa za lokalno-ekonomski razvoj i konsultantska kuća Breakthrough. Čelni ljudi ovog projekta bili su učesnici okruglog stola na temu Rudarstvo, ekonomski potencijal, koji je lokalna samouprava Žagubice organizovala 24. februara. Uvaženi gost opštine Žagubica bio je njegova ekscelencija Roman Vaščuk, ambasador Kanade u Srbiji. Važeći zakon o rudarstvu i geološkim istraživanjima sadrži brojne nedostatke i otežavajuće okolnosti za potencijalne investitore u ovoj oblasti i upravo ovaj projekat ima za cilj da ubrza donošenje novog zakona po uzoru na najbolje svetske prakse u rudarstvu. Donošenje novog zakona ubrzalo bi i proces otvaranja rudnika zlata na Crnom vrhu, gde je nedavno završeno geološko istraživanje od strane kanadske kompanije Aval Resurs, što bi za Žagubicu značilo unapređenje ekonomskog razvoja opštine i povećanje zaposlenosti. Na području opštine radi rudnik mrkog uglja Jasenovac Krpoljin, rudnik kalcita na Crnom vrhu i preduzeće Mermer koje radi na eksploataciji i preradi kamena. Domaćin okruglog stola bio je predsjednik opštine Žagubica, Safet Pavlović, koji je na početku u najkraćem predstavio opštinu i istakao značaj sastanka za lokalnu zajednicu. Posmatrajući naša strateška opredeljenja koja se baziraju na unapređenju uslova za bolju iskorišćenost raspoloživih resursa, sigurno da je današnja tema rudarstvo, ekonomski potencijal od izuzetnog značaja za našu lokalnu zajednicu. Lokalna samouprava daje punu podršku ovakvim inicijativama i pozitivnim idejama. Za sam kraj ja bih se zahvalio u ime opštine na ukazanom poverenju da naša lokalna samouprava bude deo i učesnik ove inicijative. Ambasador Kanade u Srbiji Roman Vaščuk se zahvalio domaćinima i rekao da će odgovorno i uspešno rudarstvo igrati važnu ulogu u budućnosti Srbije. Mi smo u saradnji sa NALED-om i sa Breakthrough pokrenuli ovaj projekat jer verujemo da odgovorno i uspešno rudarstvo će igrati važnu ulogu u budućnosti Srbije i u budućnosti naših kanadsko-srpskih ekonomskih veza. Srbija ima svoju sobstvenu dugu tradiciju od nekim slučajevima hiljada i više godina, a na industrijskom nivou više nego stotine godina u rudarstvu. Početke na kraju 19. 20. početku 20. veka su bili u saradnji sa međunarodnim investitorima i opet na početku 21. veka ima i veliki međunarodni, a uglavnom i kanadski interes u takvom partnerstvu sa Srbijom u rudarenju. Sve ovo mora da se odvija u zakonskom okviru Republike Srbije, koji već se osniva na dobrom međunarodnom iskustvu, ali mora da se ili može da se još poboljšava. Znači, ja želim svim nama uspeha u ovom kratkom projektu, ali i u dugotrajnom razvoju rudnika i rudarstva u ovim krajevima. Inicijativu za ubrzano donošenje zakona o rudarstvu predstavila je Violeta Jovanović, izvršni direktor NALED-a,
koja je objasnila da se Nacionalna alijansa za lokalno-ekonomski razvoj uključila u ovaj projekat pre svega kako bi kroz zajedničke aktivnosti promovisali potencijal rudarstva u Srbiji, koje može biti stub strategije ekonomskog razvoja zemlje. Ekonomske i pravne aspekte, trenutne politike i propise u sferi rudarstva, kao iskustva i primere dobre prakse, predstavili su William Infante, predstavnik kompanije Breakthrough, i Ana Knežević-Ubojović, koordinator za regulatornu reformu NALED-a. O perspektivama rudarske industrije i problemima sa kojima se trenutno susreću govorili su menadžer kompanije Avala Resurs, Justin Van Der Thorn, i direktor rudnika Mrkog uglja Jasenovac, Saša Ognjanović. Jedinstveno mišljenje učesnika okruglog stola u Žagubici jeste da bi svim investitorima trebalo obezbediti stabilne uslove privređivanja, čiji se temelji nalaze u odgovornom zakonodavstvu.